Na ovom departmanu sam od 2011. godine, kada sam upisala osnovne studije. Posle 4 godine sam završila osnovne studije, upisala master i potom doktorske studije. Sada sam deo kolektiva. Ovo je vrlo značajan jubilej, kako za Prirodno-matematički fakultet, tako i za ceo Novosadski univerzitet. Ja kao rektor sam zaista ponosan dostignućima ovog departmana. Sama reč kaže i polje, hemija, biohemija i zaštita životne sredine. Ona govori o velikoj odgovornosti tog departmana i tog fakulteta i uopšte univerziteta da očuva zaštitu životne sredine, a inače biohemije i hemije imamo u svakoj nauci. Ovaj departman je za prethodnih 60 godina iznedrio mnoge diplomirane hemičare, biohemičare, hemičare kontrole kvaliteta i upravljanja životnom sredinom, analitičare zaštite životne sredine, ali i buduće profesore hemije za osnovne i srednje škole. Imamo ostvarene brojne saradnje sa univerzitetima kako u zemlji, tako i u inostranstvu, bližem, daljem. Veliki broj međunarodnih projekata koji nam donose dosta benefita u smislu opreme koju koristimo kako za naučni rad, tako i u nastavi. Nastava nam je savremena i gledamo da sledimo najnovije trendove. Prirodno-matematički fakultet ima najveće naučne kompetencije na Univerzitetu u Novom Sadu. Tu spadaju citiranost, naučni radovi i projekti. Ističemo se po velikom broju projekata, to je nekih 58 projekata godišnje koji se realizuju na fakultetu. Pre svega to su projekti Fonda za nauku, u okviru kojih promis ideje za sada, Horizont projekti, odnedavno i Twinning projekti i veći deo ponovo se realizuje na ovom departmanu. Za ovih 60 godina departman je iznedrio više od 2700 diplomiranih studenata. Oko 1000 master i završnih radova je odbranjeno, kao i 171 magistarska teza. Takođe, i 228 doktorskih teza je odbranjeno u okviru Departmana za hemiju, biohemiju i zaštitu životne sredine Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu.